Svetska banka je povećala prognozu privrednog rasta Srbije u 2021. godini za 1,9 procentnih poena na 5,0% u ažuriranom izveštaju o ekonomskim izgledima za Evropu i Centralnu Aziju. Ova međunarodna finansijska institucija je također poboljšala projekciju rasta bruto domaćeg proizvoda Srbije za 2022. godinu za 0,3 procentna poena na 3,7%. Preduzetnici mikro, mala, srednji i velika preduzeća od danas do kraja meseca mogu da se prijave za pomoć države za pola minimalne zarade za zaposlene za april. Ta finansijska podrška zaposlenima deo je trećeg paketa pomoći firmama koje zajedno zapošljavaju oko 1,5 miliona ljudi i za ovu meru je izdvojeno 69,8 milijardi dinara iz budžeta Srbije. Poslodavci se za korišćenje ovih mera mogu prijaviti na portalu Poreske uprave i to za svaki mesec posebno, a za prijavu imaju vremena do poslednjeg dana aprila. Prva isplata polovine minimalne zarade biće izvršena 8. aprila i ona će se odnositi na mesec mart, a zatim slede uplate u maju i junu. Novim predlogom za uređenje poreskih obaveza freelancera koji je Vlada Srbije uradila nakon ponovljenih konsultacija sa Udruženjem freelancera i preduzetnika Srbije i Udruženjem radnika na internetu, uveo bi se neoporezivi iznos od 384.000 dinara godišnje za ceo obuhvaćen period. To, kako se objašnjava u predlogu, znači da svi oni koji su zarađivali manje od oko 673.000 dinara godišnje ne bi imali nikakvih obaveza za protekli period. U predlogu se navodi da bi svim freelancerima, bez obzira na delatnost, bili priznati normirani troškovi od 43% ostvarenih prihoda, uključujući i neoporezivi iznos. Ove pogodnosti bi se, pored ranijeg perioda, primenjivale na sve prihode koji će se ostvariti zaključno sa 30. septembrom ove godine. Dinar će danas vrediti i prema evru približno isto kao juče i zvanični srednji kurs iznosit će 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Vrednost dinara prema evru biće ista kao pre mesec dana i kao na početku ove godine, a na godišnjem nivou biće manja za 0,1%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao juče za 0,3% na 100,17 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji za 2,9% na mesečnom nivou, na godišnjem jači za 6,4%, dok je u odnosu na početak ove godine u padu za 4,5%.